Dobro večer, poštovani gledatelji, redaktor, ovo je TV Delta na Komentu Šplek kanalu. Kroz emisiju da se večeras vodi moja kolegica Marina Odrašenović. I Ivana Rakić. A Marina će nam odmah reći što je pripremila što se tiče muzičkih sadržaja. Kao prvo, naš gledalac imaće priliku da vide koncert, to jest inserte sa koncerta u Sarajevu grupe Bijelog dugmeta. Zatim pjevačica Biljana Metzinger-Bina bila u našem studiju i dala nam je kratak intervju. A naravno, reći ćemo vam i ko će sljedeće subote gostovati u diskoteci Hollywood. A moj kolega Vladan također bio vrijedan, pa će on sad reći što je pripremio također za vas. Pa ja bih samo naglasio da će čitava emisija znači biti u znaku najvažnijeg događaja, a to je da je naš ambasador profesor dr. Ognjen Pribičević i zvanično ambasador Srbije i Crne Gore, jer je to primio za potvrđivanje iz ruku nemačkog predsjednika Horsta Kellera. Predlažem da krenemo sa muzikom sada. Tako je. Jelena Krleuša za vas. Svom jatu, Jat Airways. Poštovani gledatelji, za velikog majstora kuhinje, za velikog majstora kulinarstva, Mila Erkić je poznatije kao Mila Kantina, važi slogan od pileta do bika. Pa da pogledamo njegovu reklamu kompletnu.
Poznati berlinski ugostitelj Milo Erkić, još poznatiji kao Milo, policaj kantine, nudi kompletan party servis na nivou za svadbe, rođendane i druge proslove u Levenhofe, Vibestrasse 42 do 45 Ugo Kutenstrasse, preko puta servisa BMW-a, između Ubarskih stanica, Mirandov plac, Ubalinija 7 i Turmstrasse, Ubalinija 9, a kod autobuske stanice Kutenstrasse, linija 227 i 126. Ne idite kud bilo, za vas kuva i sprema ugostiteljski majstor Milo. Poštovi gledalci, na svečanoj ceremoniji kod predsjednika Nemačke Horsta Kellera u njegovoj letnjoj rezidenciji naš ambasador profesor dr. Ognjen Pribičević je zvanično potvrđen za ambasadora. Pa da pogledamo šta su zabeležile naše kamere i prilog o tome. Posle nešto više od dva mjeseca od kada je na dužnosti ambasadora zamenio kolegu Milovana Božinovića, ovih je dana na svečanoj ceremoniji u svojoj letnjoj rezidenciji predsjednik SR Nemačke gospodin Horst Keller primivši akreditive, uručio agreman, a time praktično i zvanično potvrdio da je profesor dr. Ognjen Pribičević novi ambasador Srbije i Crne Gore u Saveznoj Republici Nemačkoj. Posle ceremonijalnih formalnosti, nemački predsjednik se iza zatvorenih vrata sa profesorom Pribičevićem zadržao u prijateljskom razgovoru, a glavne teme su bile unapređenje bilateralnih odnosa između dve zemlje, procesi proširivanja Evropske unije i uključivanje Srbije i Crne Gore u evropske integracije, pri čemu je gospodin Keller i najavio podršku pri uključivanju naše zemlje u integracijne procese Evropske unije, a bilo je reči i o Kosovu. Nakon toga je usledilo intoniranje himni i dizanje naše trobojke na jarbol ispred rezidencije da bi na kraju predsjednik Savezne Republike Nemačke otpratio do auta i zvanično potvrđenog ambasadora Srbije i Crne Gore u Saveznoj Republici Nemačkoj profesora dr. Ognjena Pribičevića. Inače, u našoj delegaciji su bili i dr. Miodrag Omilanović, ministar savjetnik i otpravnik poslova, Boro Šuput, šef konzularnog odjeljenja i ministar savjetnik, dr. Snežana Filipović, savjetnik za ekonomska pitanja, potpukovnik Slobodan Savičić, zamjenik šefa vojnog izaslanstva, Jasmina Veličković, savjetnik i Mihajlo Tripić, treći sekretar u ambasadi. Svi oni se su upisali u knjigu utisaka. Ljubavi i više se za mene ne brini.
život mi oduzmi, da ne pijem do tebe moju mladost, da ne trujem, skazi ovo malo ljubavi i više se za mene ne brini. Život mi oduzmi, da ne pijem do tebe moju mladost, da ne trujem, skazi ovo malo ljubavi i više se za mene ne brini. Poštovani gledaoci, prema jednoj staroj studiji, Hvar i Petrovac na moru imaju najbolji vazduh na našem primorju, a tamo se zapravo nalazi u Petrovcu na moru i Hotel Riviera, koji je zapravo i oglašivač u TV Delti, pa da pogledamo reklamu Hotela Riviere. Svojim osobenim šarmom i prelijepim prirodnim okruženjem izdvaja se Petrovac. Petrovac se prvi put pominje u ljetopisu Popa Dukljanina iz 12. vijeka, a stari naziv mu je bio Kastel Lastva. Prvobitno ime dobio je po ostacima tvrđave koju su Mleci zajedno sa Lazaretom podigli u 16. vijeku. Sa pješčanom plažom dugom 600 metara, kristalno čistim morem, uređenom obalom sa kafićima, restoranima, suvenirnicama, danas je Petrovac pravi magnet za brojne turiste koji pohode ovo mjesto. Ponudu ovog grada obogatio je Hotel Riviera koji vam predstavljamo u večerašnjoj emisiji. Hotelski kompleks prostire se na površini od 15.000 kvadratnih metara. Prvi dio izgrađen je 1958. a drugi 1962. godine i sve do prošle godine bio je dio hotelsko-turističkog preduzeća Budvanska Riviera. Nakon privatizacije 2003. Hotel Riviera postaje član grupe Euromix Tours. Hotelski kompleks sastoji se od dvije zgrade, takozvanog A i B dijela, kapaciteta 230 kreveta. Klimatizovane, komforne sobe i apartmani posjeduju televizor, telefon, mini bar i priključak za internet.
prošloj sezoni renomirani evropski avioprevoznik LTU vozio 99 evra direktno za Tivat, Split i Dubrovnik. Za detaljnije informacije obratite se TV Delti, to jest pozovite 219 65 90, telefonski broj na koji možete i da rezervišete kartu. Iskoristite priliku, LTU i TV Delta nude vam izuzetno povoljne cene i mnogo više. LTU, vaš i sadašnji i budući partner. A sada, poštovani gledalci, iz pregleda novina, tačnije iz večernjih novosti i Blica, dva naša najtiražnija lista, ovo se ima karakter vesti, izvajamo. Međunarodna arbitraža rešava sudbinu prvog srpskog operatora mobilne telefonije, Karić plaća reket. Potom, crna statistika iz Moskve, svakog sata 100 rusa manje. Zatim, predsjednik Srbije Boris Tadić juče u Temišvaru, privreda jača veze. Otvoreno predstavništvo Privredne komore Srbije, kao još jedna potvrda saradnje oličena u 700 mešovitih firmi. Potom za vas izvajamo dva naslova. Tender za prodaju vršačke plantaže pred zaključivanjem. Obraše se vinogradi. Drugi naslov, nadnaslov, članovi udruženja Brazda traže hitnu izmjenu zakona o privatizaciji u poljoprivredi. Ne dajte njive u bescenje. Zatim, posle završnih reči na suđenju optuženima za četvorostruko ubistvo na Ibarskoj magistrali, presuda u sredu podne. Drašković bio meta. Advokat Milovančević rekao da je meta tog dana na Ibarskoj magistrali bio Vuk Drašković i da je reč o terorističkom aktu. Cilj je bio rušenje režima i izazivanje nemira. Da je poginuo Drašković, možda bi došlo do demonstracija, rekao je Kerteso Branilac. Pored toga, za vas izdvajamo iz večernjih novosti, izdanja za subotu i nedjelju. Jedan od najvažnijih događaja koji smo obradili u TV Delti. Akreditivna pisma predata predsjedniku Nemačke, Pribičević startovao. A sada, pošto gledalci na srednjim stranama, izdvajamo nadnaslov. U Beogradu juče započela izgradnja televizijskog repetitora na Avali koji je stradao tokom NATO bombardovanja 99. godine, novi stari toran. Potom, feljton u novostima o knezu Lazaru, Srbija kneza Lazara, od stavioca do kneza. Ovu titulu, kao i kneževsku baštinu, Lazaru je za svoje zasluge i dokazanu sposobnost mogao dodeliti samo car Uroš. Počinje osamostaljivanje, ali i ugrožavanje zemlje od kralja Vukašina. I na kraju sporta, na posljednjoj strani novosti, rival Partizana u drugom kolu kvalifikacije za Ligu šampiona biće Šerif ili Slijema, Moldavija ili Malta. A sad pogledamo što donosi Blic, za vas smo izdvojili Čedomir Jovanović za Blic, Legija će pobeći iz zatvora. Stranka socijalno-liberalnog programa, 5. oktobra tražimo vanredne izbore, ko hoće popularnost neki ide kod Cece, to tvrdi Čedomir Jovanović. A potom nalazimo interesantan naslov, advokat Sretena Jocića za Blic, Joca Amsterdam ostaje u Holandiji. Nemoguće je da naruči ubistvo iz zatvora, on je najčuveniji zatvorenik u Europi, tvrdi Jan Bovone. Potom, Žan Štvanak počeo muzički festival u Budvi, Tijana ulozi seksi partizanke. A na stranicama za Europu, evropskom dodatku, najveći prostor je dat naravno Pribičeviću. Pribičević prvi domaćin Srbije i Crne Gore. Srbije i Crna Gora u Nemačkoj dobila ambasadora. Kontakt sa dijasporom. Predsjednik LDP pružuje punu podršku uključivanju Srbije i Crne Gore u proces evropskih integracija, rekao je posle ceremonije Ognjen Pribičević. Više o tome imamo, rekli smo, u TV Delti. Hoće li regruti najzad bezbrižno i mirno u Srbiju? Tadić spreman na pomilovanje. I regruti koji žive u Srbiji u posljednje vreme sve češće se ne odazivaju pozivu za vojsku. I na kraju sport u Blicu, posljednja strana, Dragan Stojković Piksi o Crvenoj zvezdi, sklonit ću sve s puta. Postaću predsjednik 6. jula, nisam se čuo sa Džajićem nakon prihvatanja kandidature, a radit ću po svojoj savesti. To je bilo sve za danas iz pregleda štampe. Najtežih udara sudbine i u trenucima velike žalosti, pogrebna firma Marić Bestattungen Hauptstrasse 70 nudi ekspeditivno 24 sata kompletnu dokumentaciju transport preminulih do zavičaja. Marić Bestattungen Hauptstrasse 70, telefoni 787-14674, 854-06051 i mobilni 0176-20569358. Pogrebna firma Marić Bestattungen.
godinama u Berlinu prvi registrovan pogrebni institut Hasanović International sa 5 vozila pomaže sugrađanima širom Evrope. Telefon u Berlinu 030 628 2658. U Holandiji 0911 43 00688. Mobilni 0175 976 7156. Pogrebni institut Slobodana Hasanovića, Hasanović International. Kod kuće i u oblacima, uvek u svome jatu. Jat Airways. I za praznike, uvek u svom jatu. Jat Airways. U
U subotu 2. jula u diskoteci Hollywood gostuje pevačica koja se niz godina nije pojavljivala u javnosti i bolje rečeno u Berlinu, a njeno ime je Snežana Babić Sneki. Dakle, u diskoteci Hollywood u subotu 2. jula gostuje Sneki, a ulaz košta samo 10 evra. Diskoteka Hollywood nalazi se na Potsdamer Strase 82. Najpopularnija grupa u bivšoj Jugoslaviji, Bijelo dugme, okupilo se ponovo i održalo pre nekoliko dana u Sarajevu, tačno rečeno na stadionu Koševo, veliki koncert gdje se okupilo 70.000 ljudi. Dakle, da pogledamo inserte sa tog koncerta. 17 godina grupa Bijelo dugme, iako mnogi do prije par mjeseci, pa možda ni sami članovi benda nisu vjerovali u to, okupila se da bi napravila nešto što niko drugi na prostorima Balkana definitivno ne može. Da spoji pokidano, vrati godine unazad, probudi davno usnule emocije, skupi na jednom mjestu gotovo 70.000 ljudi i da svi odatle odu sa osmijehom na licu. Prvi od tri povratnička opruštajna koncerta Dugmića desio se u Sarajevu na stadionu Koševo u srijedu 15. juna. Ni raznorazne prijetnje nekoliko dana pred koncert, ni neprestani pritisci zlih ljudi da se isti otkaže, ni kiša koja je počela da pada 2 sata prije nastupa nisu spriječili rijeku ljudi da krene prema epicentru vulkana emocija tu noć na Balkanu. Jemilića, Bregu i ostatak ekipe čekalo gotovo 70.000 ljudi. Koliko bi ih tek bilo da nije bilo kiše, pitaju se mnogi. A onda je počelo. Ovo
Oko 23 časa pred publiku izlazi Željko Bebek, prvi vokal Bijelog dugmeta koji je u najpopularnijem bendu bivše Jugoslavije pjevao od osnivanja, dakle od 1. januara 1974. godine do 23. aprila 1984. po mnogima najboljoj fazi dugmića. Šta reći, prepuno Koševo, euforija, mnogo, mnogo ljudi i mnogo, mnogo nasmijanih lica, koncert za nezaborav. Ni loše vrijeme, ni loši ljudi nisu uspjeli pokvariti ono što su pripremili Goran Bregović, Alen Islamović, Tifa, Željko Bebek, Raka Marić i ostali Bijelog dugmeta. Ovo je koncert za pamćenje. Nekoliko dana u našem studiju gostovala je pjevačica Biljana Metzinger-Bina koja je nedavno izdala novi album za VIP produkciju, a nama je dala ekskluzivni intervju. Dakle, da pogledamo o čemu su to Bina i moj kolega Vladan Rakić razgovarali. A sada poštovani gledaci, za sve pančevce jedno lepo iznenađenje. Gošću u studiju je estradna zvezda Biljana Metzinger, nemačkog prezimena, zvana Bina, koja je objavila, odnosno sada izdala treći CD. Dobroveče, dobrodošli u studiju TV Delte i kako se dopada Berlin? Pa dobroveče, bolje te našla, bolje našla sve vaše gledaoce, vaše televizije. Pa evo, ja se super osjećam ovdje. Nešto da kažem o CD-u, ovo je treći. S kim je urađen, za kog je snimljen, za koju kuću? Pa tačno je ovako, moram da kažem gledaocima, super se upućen da je ovo treći moj novi materijal. Inače, za vaše gledaoce koji ne znaju, ja sam izdala prethodna dva CD-a sa Grand produkciju. A I test uradili sa kojim bio autori. Da. Pa prva ekipa koja je radila moj prvi CD bio je Goran Ratković Rale, znači on je bio ovako glavni zadužen da sve upakuje pesme Steve Simonovića i Pere Stokanovića. A drugi, Novica Urošević i Mića Nikolić. I sada radite sa? I sada sam uradila sa totalno novom ekipom. U pitanju je Branislav Samardžić, koji je napisao 7 mojih novih pesama i kompozicija.
i naravno tu je Biljana Vujović koja je uradila jednu prelepu pesmu posvetu mom ocu koja se zove Beli lep. Onda Vuk. A Vuk je sve to onako lepo. Ta ekipa je radila i Dragana Mirković i najveći. Jeste, oni koji prate Branislavov rad znaju da je Branislav uradio Šak i Polumenti, veliki hit, puno moć. Da je uradio Dragani Mirković Trag u vremenu, da je uradio Dari Bubamari, Breni sad radi, tako dalje. Tako da se radi u jednoj ozbiljnoj ekipi. Mogu slobodno kažem hitmakerima, znači za sebe su ostavili ipak mnogo, mnogo hitova. Dobro, da li ste vizu dobili samo na dva dana da bi se gostili u TV Delti ili ste dobili malo duže? Pa dobila sam na godinu dana, morao sam na godinu dana. Da, da, da. Znači, ovo je faktički ne samo evropska turneja, nego jedna kampanja, tako, medijska kampanja, yes. Bine po Evropi. Jeste, tačno, s obzirom da je izašao novi materijal, u toku je prezentacija mog novog materijala, ja se trudim onako da obiđem sve moguće radio i televizijske stanice, pa sam eto malo doletela i do Berlina. I do Delte. Tako je. A gostovat ćete i u Srpsko kulturno i sportsko udruženje pod Budimira Markovića. Jeste, jeste, naravno, ovom prilikom puno pozdravljam. Evo jedan poljubac šaljem Budi i njegovi supruzi, naravno njegovoj porodici. Ali on stoji za kamera sa ovom patkema. Nema veze, ovo će on gledati, imaće prilike i on i njegova porodica, tako da šta da kažem, lepo su me ugostili, lepo su me dočekali, sve najbolje o Budi i njegovoj porodici kao domaćinima mojim. Naravno, Buda će biti moj organizator turneja, znači što se tiče Nemačke. Dobro, Bina, puno sreće kao što ste došli, a za sam kraj možda jedan refren onako bez muzike, bez pratnje, spontano. Od moje pesme. Da čujemo neki hit. Evo, da podsjetim ovako na moj stari hit. U pitanju pesma Voli srebro, voli zlato. Inače je uradio Goran Zatković Rale i Steva Simonović. I ja isto volim srebro, zlato. Ko ne voli? Pa evo. Volim srebro, volim zlato, ali nisam s tobom zato. Vrednije mi oči tvoje, lutalice zlato moje. Super. Hvala lepo i puno sreće. Hvala i vama. Prijatno. Uvek u svom jatu, Jat. Kriva sam,
pred ljudima, takva mi je sudbina. Ne misli da ponosna sam na to što nisam anđeo. Kad zavodim ne zavolim, kad prevarim ne zažalim, al samo tebi sanjam da se vratim ponovo. Da nemam grila, nikad nisam bila anđelo. Kad zavodim ne zavolim, kad prevarim ne zažalim, al samo tebi sanjam da se vratim ponovo. Thank you.
Kod kuće i u oblacima, uvek u svome jatu. Jat Airways. I za praznike, uvek u svom jatu. Jat Airways. U ovoj sezoni renomirani evropski avioprevoznik LTU vozi od 99 evra direktno za Tivat, Split i Dubrovnik. Za detaljne informacije obratite se TV Delti, to jest pozovite 219 65 90, telefonski broj na koji možete i da rezervišete kartu. Iskoristite priliku, LTU i TV Delta nude vam izuzetno povoljne cene i mnogo više. LTU, vaš i sadašnji i budući partner. Svojim osobenim šarmom i prelijepim prirodnim okruženjem izdvaja se Petrovac. Petrovac se prvi put pominje u ljetopisu Popa Dukljanina iz 12. vijeka, a stari naziv mu je bio Kastel Lastva. Prvobitno ime dobio je po ostacima tvrđave koju su Mleci zajedno sa Lazaretom podigli u 16. vijeku. Sa pješčanom plažom dugom 600 metara, kristalno čistim morem, uređenom obalom sa kafićima, restoranima, suvenirnicama, danas je Petrovac pravi magnet za brojne turiste koji pohode ovo mjesto. Ponudu ovog grada obogatio je hotel Riviera koji vam predstavljamo u večerašnjoj emisiji. Hotelski kompleks prostire se na površini od 15.000 kvadratnih metara. Prvi dio izgrađen je 1958. a drugi 1962. godine i sve do prošle godine bio je dio hotelsko-turističkog preduzeća Vulkanska Riviera. Nakon privatizacije 2003. hotel Riviera postaje član grupe Euromix Tours. Hotelski kompleks sastoji se od dvije zgrade, takozvanog A i B dijela, kapaciteta 230 kreveta.
Klimatizovane, komforne sobe i apartmani posjeduju televizor, telefon, mini bar i priključak za internet. Dragi gledalci, ovo je bilo sve za večera što je pripremila ekipa TV Delta za vas. Mi se ponovo vidimo u srijedu od 21 čas. Mislite na to da u subotu 2. jula u diskoteci Hollywood gostuje Sneki. A sve što nismo uspjeli da prikažemo večeras, prikazat ćemo u sljedećim našim emisijama i napominjamo, ako imate neki predlog, javite TV Delta, mi ćemo pokušati to da registrujemo, da zabeležimo, da snimimo, a do tada vas pozdravlja ekipa TV Delta i želi laku noć i prijatno večer. Laku noć. Neka se kida.